U finalu međunarodnog takmičenja iz engleskog jezika HIPO u kategoriji HIPO 2 učenik osnovne škole Sveti Sava Jovan Kostić osvojio je drugo mesto. Jedna od specifičnosti ovog takmičenja je konverzacija na engleskom jeziku. Takmičenje je bilo drugačije, zato što se sastojalo iz još jednog dela, gde smo razgovarali sa nastavnikom i tu su nam dali papire sa slikama i onda smo mi trebali da opišemo tu sliku. U Kostićevoj kategoriji bilo je 15 takmičara. Ovo takmičenje bilo je i prilika za druženje sa vršnjacima iz drugih država. Kostić kaže da je konkurencija bila jaka i da je u razgovoru sa drugim takmičarima naučio mnogo o drugim zemljama. Znali su dobro engleski, to sam primetio pošto smo morali da razgovaramo sa njima na engleskom. Bili smo u sobama sa decom iz drugih država i onda smo morali da komuniciramo na engleskom. Kostić je na ovom takmičenju bio sa svojim mentorom, nastavnicom Marijom Gerov-Stojanović. Oni su imali priliku da se druže, da razgovaraju, da koriste engleski svakodnevno, a mi nastavnici smo takođe imali priliku da sa svojim kolegama razmenjujemo različite iskustva i da kažem, to je bila zaista jedna velika čast i dakle, imali smo priliku da sa njima pričamo i o učenicima, da razmenjujemo iskustva vezana za naše neke seminare. U finalu ovog takmičenja učestvovalo je 99 učenika iz 30 zemalja. Takmičenje je održano u primorskom gradu Lido de Jesolo, nadomak Venecije.